Novi Pazar od uvijek je bio u vrhu medicine u Srbiji. Pored dobrih ljekara, ovaj grad posjeduje i veoma dobre stomatologe, a mladi u ovoj branši opravdavaju prefiks najmlađeg, ali i najboljeg kadra. Odatle se rodila ideja da ovaj grad dobije najsavremeniji centar za 3D snimanje zuba. Ideja Amera Škrijelja uz pomoć i podršku najboljih iz Stomatološke komore Srbije sprovedena je u djelo, pa je tako ovaj grad dobio jedan od najsavremenijih centara ove vrste u Evropi. U bulevaru 3DX vrši se trodimenzionalno snimanje zuba, tako da svaki stomatolog ima predstavu o problemu te vrste kao da se nalazi u unutrašnjosti zuba. Posebno zaistaći treba činjenicu da se pacijenti čuvaju od zračenja jer najsavremeniji aparat vrši snimanje sa 10 puta manjom količinom zračenja od uobičajenih. Poenta je bila da se nešto novo uradi u Novom Pazaru i regionu, ali ne svakojako znači, nego nešto napredno, ne samo u Pazaru nego i šire. Ja mogu da pričam s tehničke strane o samim aparatima i o toj tehnologiji. To je najsavremenija tehnologija koja je trenutno zastupljena na tržištu. Sa minimalnom, i ponavljam, minimalnom dozom, a to ne pričam ono što kažu da ne znam, nego ovim poslom se bavim 25 godina, imaju još tu pogodnosti za decu, još minimalnija doza, tako da mislim da je ovo samo plus za Pazar i za region kompletan. Čelni ljudi Stomatološke komore Srbije, prepoznavši visok stepen zrelosti i znanja u oblasti stomatologije, dali podršku i puni doprinos ovom velikom projektu i iskoraku za oralnu medicinu u Novom Pazaru. Gospodin Tomislav Živanović navodi da ovaj grad treba biti ponosan što je sa bulevarom 3DX postao jedan od evropskih centara stomatologije. Novi Pazar može da se pohvali da je dobio jedan od najboljih, najsavremenijih i najopremljenijih centara, nešto se tiče Srbije, nego čak i Evrope. Ja sam u ovom poslu nekih 15 godina, obišao sam mnoge centre, ali ovo je nešto što je stvarno vrh sada rengen dijagnostike što se tiče stomatologije. Kao što kaže sam naziv 3D, znači vi dobijate jednu ovdje trodimenzionalnu sliku. Znači vi možete faktički svaki delić, znači kosti, svaki delić vilice, svaki delić lobanje da posmatrate u 3D-u. Onako kažem slikovito rečeno, kao da sedite u glavi i posmatrate iz glave celokupnu vilicu. Tako da mislim, što se tiče same upotrebe, ova pre svega je namenjena znači zoralnu hirurgiju, maksilofacijalnu hirurgiju, a posebno implantologiju, jer mogu da se prave posebni programi, tako da vi u svakom trenutku ste sigurni gde se nalazite, šta radite, što je izuzetna stvar što se tiče sigurnosti samog stomatologa, a i pacijenta, jer samim tim se skraćuje i vreme operacija, ako u pitanju operacija, ako u pitanju znači nešto drugo, nebitno, razumete, znači i ta sigurnost se povećava maksimalno. U bulevaru 3DX planirano je organiziranje seminara i obuka za stomatologe, obzirom da se radi o jednoj od najvećih svjetskih inovacija kod rentgen dijagnostike. Kadar čine stručni, mladi ljudi koji su prošli usavršavanje u Beogradu sa najvećom ocjenom.